Poštovani gledalci, u nastavku današnje emisije govorimo o štitastoj žlezdi koja je od vitalnog značaja za funkcionisanje ljudskog organizma. Kako joj i sam naziv kaže, ona ima zaštitnu funkciju. Organizmu ne prija ni povećana ni smanjena funkcija rada štitaste žlezde i ona je pravi primjer da je ključ u balansu. A taj ključ otvara vrata zdravijeg i kvalitetnijeg života. Jedna od najvećih endokrinih žlezdi, da kažem, njena masa se kreće negde oko 10 do 20 grama i ona ima svoju sposobnost, odnosno luči tri hormona. Jedan je hormon tiroksin, drugi je triotironin i treći je kalcitonin. Prvo dva su produkt folikularnih ćelija štitaste žlezde i s te strane štitasta žlezda je jako bitna za rast i razvoj nervnog sistema, mozga u fetalnom dobu i prvim godinama života. Također jako bitna za normalnu funkciju srca, kontraktilnost, srčani rad, zatim gastrointestinalni motilitet, zatim za metabolizam lipida i ono što je, ne kažem, neka bitna uloga je da povećava i uvećava broj mitohondrija u ćelijama koje su glavne fabrike energije u našem telu, u svim našim ćelijama, tako da služi za generisanje, kaže, normalna funkcija štitaste žlezde, omogućava normalno generisanje toplote u ljudskom telu. Bolesti štitaste žlezde su u 21. veku uzele maha. Više od 300 miliona ljudi u svetu boluje od nekog poremećaja ove žlezde. Žene su ugroženija kategorija i obolevaju češće nego muškarci. Od našeg sagovornika, doktora Stojanovića, saznajte šta mogu biti prvi simptomi i potencijalni uzroci nastanka poremećaja rada štitaste žlezde. Ako se radi o oboljenjima vezano za smanjenu funkciju štitaste žlezde, deficit, odnosno smanjeni unos joda, moram da naglasim da je jako bitan unos joda tokom celog života. Kod dece je taj unos obavezan od 90 do 120 mikrograma dnevno, kod odraslih osoba je to negde po 150 mikrograma dnevno, a kod žena je trudnica, to jest je 200 mikrograma dnevno. Iz tog nekog smanjenog unosa joda proističe znači uvećanje štitaste žlezde koji se kasnije manifestuje smanjenom funkcijom štitaste žlezde, odnosno hipotirozom. Možda je najčešći uzrok za pojavu smanjene funkcije štitaste žlezde zapaljenje štitaste žlezde, autoimune etiologije, Hashimoto tiroiditis, da kažem u porastu, broj obolelih je u porastu, kako kod nas, tako i u svetu. Kod osoba koje imaju taj zdravstveni problem, unos joda treba da bude limitiran, znači sigurno ne treba da bude povećan, što dosta često naši pacijenti rade, jer to može da ubrza proces, jer neminovno to zapaljenje štitaste žlezde dovodi do hipotireoze. Postoji i drugi uzroci hipotireoze, da kažem, najosjetljivija populacija su deca, mogu da budu urođene forme hipotireoze, ta takozvana kongenitalna hipotireoza, koja je posljedica poremećaja u stvaranju hormona, odnosno dishormonogenezi. Delimično se tim poremeći manifestuju smanjenom štitastom žlezdom, ali najveći broj tih poremeća dovodi do uvećanja veličine štitaste žlezde. Kad govorimo o drugoj grupi poremećaja, to je hiperfunkcija štitaste žlezde, ona je najčešće posljedica također autoimune etiologije, Gravesove bolesti. Tu imamo, da kažem, osim uvećane štitaste žlezde i stanje povećane koncentracije tiroidnih hormona u krvi koji dovode sa svoje strane karakteristične kliničke slike, imamo i kod 30% ovih predisponiranih osoba pojavu očnih promjena, te autoimune oftalmopatije, a kod nekih osoba imamo i kožne promjene, znači dermatopatiju. Mogu da kažem da je dosta česta pojava čvorova u štitastoj žlezdi. Čvorovi mogu da budu i najčešće su 90% slučajeva potpuno bezazlene stvari koje zahtevaju samo periodičnu kontrolu, da kažem jednogodišnju kontrolu. Još nešto što bi preporučio, a to je kontrola funkcije i morfologije štitaste žlezde za sve osobe, odnosno ženske osobe u prekoncepcijskom periodu
za trudnice u prvom trimestru trudnoće. Također žene starije od 60. godine života poželjno je da iskontrolišu svoju štitastu žlezdu i svi ljudi, odnosno sve osobe koji imaju u svojoj porodici obolelo štitaste žlezde. Bilo da se radi o čvorovima ili hiperfunkciji ili hipofunkciji štitaste žlezde.